Boba Hell iz Galaxije. Za ekipu Hell nastupaju broj 8, kapiten Slobodan Savić, 5 Agramović, 6 Nikolić, 7 Božda, 9 Nikolić, 10 Tabaković, 12 Šolaja, 15 Puljić, 21 Radmilović, 23 Baričani, 24 Radovanović. Trener ekipe Boris Jokanović. Za ekipu studenta nastupaju broj 13, kapiten Srđan Lončar, 4 Vukotić, 5 Bojović, 6 Knežević, 7 Đukanić, 8 Lukić, 9 Nikolić, 10 Milaš, 11 Rajković, 12 Putnik, 14 Stović, 15 Zorinović. Trener ekipe Aleksandar Šikić, pomoćnik trenera Đorđe Nikolić.
Razumiješ? Aj kad dođem kuć koji su reći, ne znam ti je li bio na granicu, zato ću mi. Nemam pojma, aj kad dođem kuć, ja tebi ja. Važno. Pogledao sam ja u kameru kod Buža nekada, ne znam. Ma dobro, jebik. Ajde, ja kad dođe. Ne vedi mi ti rani. Ma znam, ja sam mislio 12. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ajo Vuz, desi. Thank you.
Yeah!
Tako da...